منتديات القراء تقدم أدعوك يا ربي أن تشرح لي صدري تهديني لتقواك في سري وفي جهري أدعوك يا ربي أن تشرح لي صدري تهديني لتقواك في سري وفي جهري وفقني لمرضاتك يسر حفظ آياتك وفقني لمرضاتك يسر حفظ آياتك سبحانك قد يسرت قرآنك للذكر سبحانك يا ربي سبحانك يا ربي سبحانك يا قل أفرأيتم ما تدعون من دون الله إن أرادني الله بضر هل هن كاشفات ضره أو أرادني برحمة هل هن ممسكات رحمته قل حسبي الله عليه يتوكل المتوكلون Ti reci, mislite li vi da bi oni kojima se pored Allaha klanjate mogli otkloniti štetu, ako Allah hoće da mi učini, ili da li bi mogli zadržati milost njegovu, ako on hoće da mi je podari, reci, meni je dovoljan Allah, u njega se pouzdaju oni koji se pouzdavaju. أو نظف لفلقلود البيان نحن إسلامنا عظيم عظيم لا تدان Znaj da kada bi se cijeli svijet sakupio da ti nečim naudi što ti Allah već nije propisao ne bi ti naudili a kad bi se sakupili da ti koristi nečim što ti Allah nije propisao ne bi ti koristili تداني إسلامنا الأديان ما عرفنا سوى العدالة الأنزال ولا دروبهم طغيان بيدينا رسالة الله منا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله الله بالحق بشيرا ونذيرا لينذر من كان حيا ويحق القول على الكافرين Poštovani slušalci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Obraćam se onima koji čvrsto vjeruju u Allaha subhanahu wa ta'ala i koji vjeruju u ono što je uzvišeni Allah jalla še'nu objavio svome poslaniku Muhammedu sallallahu alaihi wa sallam. Onima koji postupaju po riječima uzvišenog Allaha jalla še'nu فَلَا وَرَبِّكَ لَا يُؤْمِنُونَ حَتَّى يُحَكِّمُكَ فِي مَا شَجَرَ بَيْنَهُمْ ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما I tako mi tvoga gospodara oni neće vjerovati potpunim imanom, potpunim vjerovanjem sve dok tebe Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam ne budu uzveli u svim sporovima u svim onim stvarima oko koji se budu oni razišli i zatim u svojim prsima ne budu našli nikakvih poteškoća onome čemu im ti presudiš i dok se ne budu u potpunosti predali tvome sudu. O ti brate, o ti sestro koji voliš Allaha dželle šanu i u čiju ljubav ja uopće ne sumnjam, ali s druge strane koji ponekad pogriješiš u odnosu na vjerovanje Allaha dželle šanu, koji ponekad objesiš hamailiju, objesiš krpicu crvenu svome novorođenom djetetu i misliš da može odagnati nekakvu nevolju od njega. Ti koji možda objesiš krpicu crvenu svojoj kravi zbog toga što misliš da nešto može sačuvati tvoju kravu. Ti koji staviš na kuću svoju
cvijeće koje se zove čvakuća misleći da ono čuva tvoju kuću. Znaj da uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala jeste jedino taj koji može odagnati nevolju i teškoću od tebe. Kaže uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala: قل أفرأيتم ما تدعون من دون الله إن أرادني الله بضر هل هن كاشفات ضره أتيرتي أو محمد صلى الله عليه وسلم مثلت لدبيوني كي مولي تميم الله مغلي أتواني تشتتو أكو الله هكذا دم يوجني مثلت لدلات عزة إهوبة ليوستع لنوغو بروينا بجانستفا كي بجا وتميم الله سبحانه وتعالى مغو من أشكدتي ili da mogu odagnati od mene neku nevolju i spriječiti je ako mi Allah subhanahu wa ta'ala bude nešto htio učiniti. Ovako uzvišeni Allah je podučio Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam da jedino ko može otkloniti nevolju jeste Allah, da onaj ko može spriječiti nevolju da se ona desi jeste Allah, gospodar nebesa i zemlji, a sve drugo mimo Allaha subhanahu wa ta'ala ne može ništa pomoći niti odmoći. Do te mjeri da ni sam poslanik Muhammed sallallahu alaihi wa sallam nije posjedovao u svojim rukama niti korist niti štetu. Kaže uzvišeni Allah Muhammedu sallallahu alaihi wa sallam: قل لا أملك لنفسي نفعا ولا ضرا إلا ما شاء الله. I reci: ja ne posjedujem u svojim rukama niti korist niti štetu osim onoga što bude Allah subhanahu wa ta'ala htio. Ljudsko srce se lijepi za sve drugo lakše nego za Allaha subhanahu wa ta'ala, zato što šeitan uljepšava čovjeku njegovo djelo. O ti koji si u nevolji, o ti koji si u belaju, zašto ne ustaneš u zadnjoj trećini noće Allahu subhanahu wa ta'ala na namaz i ne zaplačeš mu i ne digneš ruke, pa ćeš vidjeti kako uzvišeni Allah dželle šanu udovalja onome koga moli. Zar nisi čuo riječi Allahovog poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam, koga bilježi imam i muslim u svome sahihu od Ebu Hureyre radijallahu ta'ala anhu, da kaže Allahu poslanik sallallahu alaihi wa sallam: janzilu rabbuna tabaraka wa ta'ala kulla lejlatin ila sama'i dunja, da svake noći u zadnjoj trećini noći naš gospodar se spušta na zemaljsko nebo, fe jekul men jed'uni fe estajiba lah, ima li neko da me moli pa da mu ja uslišam dovu, wa men jes'aluni fe vatija, ima li neko da moli nešto od mene pa da mu ja to dam, وَمَنْ يَسْتَغْفِرَنِي فَأَغْفِرَ لَهُ, ima li neko da od mene traži oprost grijeha pa da mu ja oprostim. Ovako uzvišeni Allah dželle šanu govori sve dok se ne pojavi zora. Zato dragi brate i sestro, ti koji si u belaju, ti koji si u tuzi, obrati se Allahu subhanahu wa ta'ala i iskreno njega moli i nemoj moliti nikoga drugog mimo Allaha subhanahu wa ta'ala. Dragi brati i sestro, nemoj zaboraviti riječi Allahu poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam, kada je podučio Ibn Abbasa radijallahu ta'ala anhuma: pazi na Allaha i on će na tebe paziti, pazi na Allaha pa ćeš ga naći uvijek u svojoj blizini. A pomaganje Allaha biva na taj način što čovjek izvršava Allahove naredbe i kloni se njegovi zabrana. Ne zaboravi na Allaha u bogatstvu, on te neće zaboraviti u siromaštvu. Ako budeš koga molio, onda moli samo Allaha, a ako tražiš pomoć, onda je samo od Allaha traži. Znaj da kada bi se cijeli svijet sakupio da ti nečim naudi što ti Allah već nije propisao, ne bi ti naudili. A kad bi se sakupili da ti koriste nečim što ti Allah nije propisao, ne bi ti koristili. Tinta se osušila. Ovo je kader određeno već od Allaha subhanahu wa ta'ala. Sve šta će ti se desiti, kako kaže Allahu poslanik Muhammed sallallahu alaihi wa sallam, 50.000 godina prije nego što je stvorio Allah subhanahu wa ta'ala nebesa i zemlju, zapisao je šta će ti se desiti sve. A pera za pisanje odredbi podignuta su, gotovo je, neće se promijeniti odluka od Allaha subhanahu wa ta'ala. Radi u ime Allaha sa zahvalnošću i uvjerenju, znaj da je u strpljenju u onome što je teško veliko dobro, da je uspjeh sa strpljenjem i da je izbjegavanje sa tegobom i da je sa teškoćom olakšanje. Bileži imam je Ahmed u svome musnedu od Imrana ibn Husayna, ashaba Allahovog poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam, anna nabija sallallahu alaihi wa sallam ra'a rađulan fi jedi halaqa min sufrin, da je Allahov poslanik Muhammed sallallahu alaihi wa sallam vidio čovjeka
na čioj je ruci bila narukvica od bakra. Faqala ma hadha? Pa je upitao Allahu poslanik sallallahu alaihi wa sallam ovoga čovjeka, šta je ovo? Qala min al-wahina. Pa je ovaj čovjek odgovorio, protiv slabosti, jedna vrsta bolesti koja je zahvaćala muškarce u vremenu poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam, sušica. Faqala inzi'aha fa innaha la taziduka illa wahana. Pa je rekao Allahu poslanik sallallahu alaihi wa sallam, skini je, jer ona će ti uistinu samo povećati tu tvoju slabost. Fa innak la umit wa hiya alaik ma aflahta abada. Jer ako bi umro sa njom nakon što si saznao ovu stvar, a ne budeš je bacio, znači ako bi umro sa njom, nikada ne bi bio spašen. Pogledajmo, draga braćo i sestre, lijepog ahlaka, lijepog morala Allahovog poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam, kako se obhodio sa svojima sahabima. Pa je upitao ono što mu nije bilo jasno. Nije odmah govorio protiv zla, dok ne bi upitao čovjeka zašto nešto radi. Kao što je upitao ovoga sahaba, zbog čega nosiš tu narukvicu od bakra. Pa kada je saznao, onda na lijep način Allahu poslanik sallallahu alaihi wa sallam mu je rekao da skine tu narukvicu od bakra koju nosi zbog bolesti, odnosno da odagna od sebe bolest. Pa je ovako Allahu poslanik sallallahu alaihi wa sallam podučio ovoga ashaba propisu o nošenju hamailija, o nošenju bilo čega s ciljem sprečavanja zla ili odagnavanja njegova, rekavši mu, kada bi umro, a ona bila na tebi, nikada ne bi bio spašen. Zbog toga, draga braćo i sestre, što ovo nošenje hamailija biva velikim ili malim širkom, biva velikim širkom. Na taj način, ako bi čovjek vjerovao da ta hamailija koju nosi, da mu pomaže i odmaže, nezavisno od Allaha subhanahu wa ta'ala direktno, onda na taj način on bi izašao iz vjere potpuno, potpuno bi zanegirao, odnosno izjednačio bi tu stvar sa Allahom dželle šanu. Jer onaj koji uistinu može spriječiti zlo jeste Allah. A ako bi vjerovao da može spriječiti zlo i odagnati Allah, ali da je ta hamailija koju nosi na sebi samo sredstvo i uzrok, onda na taj način on čini mali širk, odnosno djelo koje je izuzetno teško i veliki grijeh, ali ga ne izvodi iz vjere. Bilježi imam Ahmed u svome musnedu od Ukbe ibn Amira radijallahu ta'ala anhu, da je Allahu poslanik sallallahu alaihi wa sallam rekao: Man ta'allaqa tamimatan fala atamma Allahu lah, wa man ta'allaqa wada'atan fala wada Allahu lah, wa fi riwaya man ta'allaqa tamimatan faqad ashrak. Da je Allahu poslanik sallallahu alaihi wa sallam rekao: ko objesi zapis na sebe, neka mu Allah ništa ne da. Ako objesi morsku školjku kao zapis, neka mu Allah nikad ne da mira. A u drugoj predaji jasno Allahu poslanik sallallahu alaihi wa sallam kaže: ko objesi zapis, širk je počinio. Također bilježi se hadis od Hudejfe radijallahu ta'ala anhu: annahu ra'a rajulan fi yadi khayr min al-humma faqata'a wa tala qawlahu ta'ala wa ma yu'minu aktharuhum billahi illa wa hum mushrikun. Da je Hudejfe radijallahu ta'ala anhu, ashab Allahu poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam, vidio čovjeka na čioj ruci je bio konac koji je stavio zbog toga da bi spriječio taj konac groznicu od njega. Pa je prišao njemu i prekinuo je i onda proučio kuranski ajet: većina ovih ne vjeruju Allaha, nego druge njemu smatra ravnim. Iz ovog hadisa Allahu poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam uzima se pouka, a to da je dozvoljeno spriječiti zlo ako je čovjek u mogućnosti. Međutim, ovo sprečavanje zla rukom, kažu islamski učenjaci, da biva onda ako je čovjek u mogućnosti i ako se radi o nekome nad kome čovjek ima vlast, kao što je otac u svojoj porodici, kao što je muž prema svojoj ženi i djeci, kao što je poslovođa u svojoj firmi ili organizaciji. Međutim, draga braćo i sestre, neophodno napomenuti jednu veoma bitnu stvar,
a to je da je Allahu poslanik sallallahu alaihi wa sallam, kada je prišao u onome malo prije hadisu koji smo spomenuli čovjeku i kada ga upitao šta je to, jasno se vidi, draga braćo, da Allahu poslanik sallallahu alaihi wa sallam je mu dao u prvom momentu opravdanje zato što je to uradio iz neznanja. Zato kažu islamski učenjaci da postoji opravdanje za određene stvari ako čovjek radi nešto iz neznanja. Tako da ako čovjek radi nešto iz neznanja, može imati opravdanje kod Allaha subhanahu wa ta'ala sve dok ne sazna. Ali kada sazna, onda kako može imati opravdanje pred Allahom subhanahu wa ta'ala? Zato ako se čovjek nađe u takvoj sredini da je živio u jednom neznanju o Allahovoj vjeri, o Allahovim propisima, onda možda može imati opravdanje kod Allaha subhanahu wa ta'ala. Pogledajmo, draga braćo i sestre, ovaj naš period u kojem su živjele prijašnje generacije u jednom komunističkom vremenu gdje se željela ugušiti Allahova subhanahu wa ta'ala vjera svim mogućim sredstvima. Pogledajmo primjer mnogih sovjetskih republika gdje je staljinistički režim ubio hiljade muslimana iz Čečenije, Tadžikistana, Uzbekistana i mnogih drugih islamskih pokrajina. Hiljade muslimana, učenjaka, bili su protjerani u Sibir i ubijeni. Tako se dešavalo i sa ostalim muslimanima u Evropi, kao što je Bugarska ili Rumunija. Kao što kaže jedan od profesora koji mi je predavao, kada sam posjetio Rumuniju, vidio sam ljude kad im govoriš o Allahu plaću, ali tako mi Allaha oni ne znaju klanjati. Jeste, draga braćo, zbog sistema, totalističkog sistema koji je potpuno ugušio Allahu subhanahu wa ta'ala vjeru. I onda kaže, kada sam vidio ovakve muslimane, rekao sam zbilja, sada sam shvatio hadis Allahu poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam, ko bude rekao la ilaha illallah, ući u džennet. Zato, draga braćo i sestre, čovjek može imati opravdanje ako ne bude imao učenjaka, ako ne bude imao u svome selu džamiju, ako ne bude imao u svome gradu islamski centar ili mezđid, pa ne bude imao koga pitati za Allahovu subhanahu wa ta'ala vjeru. Kažem, kao što je primjer ovih muslimana u sovjetskim republikama, gdje kaže također jedan od profesora koji je posjetio jednu od njihovih zemalja, kaže, vidio sam učenjaka koji je govorio arapski jezik, pa sam ga upitao kako si naučio arapski jezik. Kaže, naučili smo ga u kućicama koje smo pravili ispod zemlje, gdje smo imali hranu i vodu i WC, i uzimali su nas naši imami i tako krišom podučavali nas namazu i Allahovoj subhanu wa ta'ala vjeri. Sačuvali su svoju vjeru ispod zemlje. Draga braćo, u ovakvom jednom sistemu može imati čovjek opravdanje za određene stvari koje je radio. Može se imati opravdanje i zato što se odlazilo vraćarima i gatarima i što se pogrešno u određenim situacijama vjerovalo u Allaha. Ali, draga braćo i sestre, ako postoji mezđidi, ako postoji imami koji pozivaju Allahu u dželašenu vjeru, ako postoji učenjaci koji se mogu pitati za bilo koji Allahov propis, i nakon što do tebe dođe Allahov propis, nije ti dozvoljeno da jednu minutu, ni jednu sekundu ostaneš sa pogrešnim vjerovanjem u Allaha dželašenu. Zato tu hamajlju, ako si nosio iz neznanja, molimo Allaha dželešanu da shvatiš da onaj koji pomaže jeste Allah, da onaj koji može spriječiti zlo jeste Allah, i da smogneš snage i da je baciš, da je zapališ i da vjeruješ da kada bi se svi sihirbazi, kada bi se svi vraćari ili gatari ovog svijeta sakupili da ti naude nešto, ne mogu ti nauditi osim što ti Allah subhanahu wa ta'ala odredio. A kada bi se sakupili svi oni od istoka do zapada, od sjevera do juga, da ti donesu neku korist, ne mogu ti, dragi brate i sestro, ništa pomoći osim onog što ti Allah subhanahu wa ta'ala odredio 50.000 godina prije stvaranja stvorenja. Navodi se hadis Allahovog poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam od Ebu Bešira al-Ansarija radijallahu ta'ala anhu, annahu kana ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam
fi ba'di asfarihi, da je bio sa Allahovim poslanikom Muhammedom sallallahu alaihi wa sallam na nekim njegovim putovanjima. Fa arsala rasulan, pa je Allahov poslanik sallallahu alaihi wa sallam poslao iz aslanika sa jednom naredbom: an la yubqiyanna fi raqabati ba'irin qiladatan min watar au qiladatan illa quti'at. Da je Allahov poslanik sallallahu alaihi wa sallam ovome iz aslaniku naredio da ne ostavi ni jednu hamailiju na devi koju su stavljali Arapi u džahilijeskom periodu s ciljem čuvanja deve od uroka, da ne ostavi ni jednu ovakvu ogrlicu, ni jednu ovakvu hamailiju na devi, a da je ne otkine. Također prenosi se hadis od Ibn Mas'uda radijallahu ta'ala anhu koji kaže: sami'tu Rasulallahi sallallahu alaihi wa sallam yaqul inna ruqa wa tama'ima wa tiwala shirk. Da je Allahu poslanik sallallahu alaihi wa sallam jasno, draga braćo i sestre, nedvosmisleno rekao: doista nešerijatski način liječenja u riječima u kojima se nalazi širk, zatim hamailije koji u sebi sadrže širk i tiwala, ovdje se podrazumijeva jedna vrsta hamailija koje su mušriti u predislamskom periodu stavljali na žene da bi ta hamailija bila uzrokom da je njen muž zavoli. Pa kaže Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem: sve ove stvari su širk Allahu subhanahu wa ta'ala. Ovdje je Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao da je odučavanje u kojima se nalaze riječi širka ili imena džinna ili nepoznate riječi, odnosno odučavanje koji u suprotnosti od odučavanja ruke, vrsta liječenja Kur'anu ili vjerodostojnim dovama koji su došli u sunnetu Allahu poslanika sallallahu alaihi wa sallam, jasno Allahu poslanik sallallahu alaihi wa sallam rekao da je ona širk. وتلاشت على الطريق زيوف وتلاشت على الطريق زيوف وتداعت بكبرها الأوتان بيدين يضيء هذا الزمان نحن فيه السطور والعنوان بيدين يضيء هذا الزمان نحن فيه السطور والعنوان إن خطونا فلمكان نصط أو نطقنا فللخلود البيان أو نطقنا فللخلود البيان Zato islamski učenjaci kada govori o odučavanju, o ruki, o liječenju šerijatskim dozvoljenim sredstvom, znači Kur'anom ili kur'anskim ajetima ili Allahovim imenima i svojstvima ili vjerodostojnim dovama koji su došli od Allahovog poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam, postavljaju određene uslove da bi se moglo koristiti ova metoda liječenja od uroka ili od sihra. Prvi od tih uslova jeste da čovjek čvrsto vjeruje u to da ona sama po sebi, odnosno to odučavanje, ne može pomoći bez dozvole Allaha subhanahu wa ta'ala.
da Kur'an koji čovjek uči ili dovu od Allahu poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wasallam ne može sama po sebi pomoći, nego uz dozvolu Allaha, zbog beričeta koji Allah subhanahu wa ta'ala spustio u Kur'anu i opisao ga kao lijek. Drugi uslov, da ne bude u tom odučavanju bilo šta što je u suprotnosti šerijatu, kao što su recimo imena džinna ili se prizivaju u pomoć šeitani. Ova vrsta na ovakav način biva širkom. I treći uslov, da učenje to mora biti jasno na arapskom jeziku. Neko će reći, a šta vam je dokaz da je dozvoljeno učiti Kur'an zbog određene bolesti? Pa imamo hadis koga bilježi imam al-Bukhari u svome sahihu, gdje je naslovio poglavlje da učenje Fatihe biva dozvoljenim načinom liječenja, kako se prenosi od Ebu Sa'ida al-Hudrija radijallahu ta'ala anhu, da je jedna grupa ashaba Allahovog poslanika sallallahu alaihi wasallam došla u jedan kvart kod Arapa, u jedno selo, pa im nisu oni ugostili, zatražili su od njih prenoćište ili hranu, međutim oni nisu ugostili. فبينما هم كذلك إذ لدغ سيد أولئك إذ سوني تاكو بيلي تو مجنما ناكو سسيمود بيلي غوستو برينسو كاد شكوربيون يؤيو وجو توغا بلمنا عربسكو فقالوا هل معكم من دواء أوراق إما تلي كاكا وليك برتي ويا دا شكوربيونا إلي ما تلي نكوغا دازنا ودوشتي فقالوا إنكم لم تقرونا فسريكلي ashabi Allahu poslanika sallallahu alaihi wa sallam tražite od nas sad pomoć, a malo prije nas niste htjeli ugostiti. Kaže, nećemo vam pomoći ništa dok ne budete nam dali neku nagradu. Pa su obećali im dati nekoliko ovaca. Nakon toga prišao jedan od ashaba Allahu poslanika sallallahu alaihi wa sallam i učio suru Al-Fatiha i popljunčio je mjesto ujeda i sa Allahom dozvolom vođa ovoga plemena je bio izliječen. Pa raspravljali ashabi Allahu poslanika sallallahu alaihi wa sallam u drugoj predaji od Ibn Abbasa se ovo navodi također u Sahih al-Bukhari, da li će uzeti ovce ili neće. Pa su došli Allahu poslaniku sallallahu alaihi wa sallam, pa se nasmijao Allahu poslanik sallallahu alaihi wa sallam i onda je rekao, dajte imeni dio od toga mesa. Međutim, draga braćo i sestre, nije dozvoljeno da čovjek ovo sebi uzme kao zanimanje, da uzme sebi ovo kao profesiju i da otvori radionicu ili prodavnicu Kur'ana na ovakav način, da liječi ljude i da zarađuje na njima. Ali ako mu se usput desi da može pomoći na ovakav način svome bratu, kaže Allahu poslanik sallallahu alaihi wa sallam, ko može da pomogne svome bratu, neka mu pomogne. Također bilježi imam Buharija rahmetullahi alaihi u svome sahihu od Aisha radijallahu ta'ala anha, da je Allahu poslanik sallallahu alaihi wa sallam učio i odučavao svojoj porodici na taj način što bi potirao svojom desnom rukom po bolnom mjestu i onda bi rekao, Allahumma rabban nas adhibil ba's ishfih wa anta shafi la shifa'a illa shifa'uk shifa'un la yugadiru saqama. Gdje je zamolio Allaha subhanahu wa ta'ala, gospodara ljudi, pogledajte draga braćo kome se obratio Allahu poslanik sallallahu alaihi wa sallam, gospodaru ljudi, otkloni nevolju i izliječi ga, ti si taj koji liječiš, anta šafi, nema lijeka mimo tvoga lijeka, la šifa illa šifauk. Jeste draga braćo, ovako čovjek vjernik mora da vjeruje u Allaha subhanahu wa ta'ala i da vjeruje da istinski onaj koji liječi jeste Allah, a da sve ono drugo od dunjalučkih sredstava i uzroka jesu samo uzroci preko koji Allah subhanahu wa ta'ala može da izliječi. A ako on ne bude htio iz svoje mudrosti, može da ne da da čovjek nađe u tom lijeku uzrok. Kaže imam Suyuti rahmetullahi alejhi,
kada je u pitanju odučavanje, liječenje Kur'anom ili vjerodostojnim sunnetom, da je iđma uleme stav cjelokupne islamske uleme da je dozvoljeno liječiti pod tri uslova, a to je da to odučavanje bude sa riječima Allaha subhanahu wa ta'ala, sa ajetima, znači iz Kur'ana, ili da sadrži u sebi imena Allaha dželle šanu i njegova uzvišena svojstva. Drugi uslov jeste da bude na arapskom jeziku i da bude jasnog značenja. I treći uslov, kao što smo spomenuli malo prije, da mora se vjerovati da samo odučavanje samo po sebi ne može pomoći osim sa dozvolom Allaha subhanahu wa ta'ala. U prethodnom hadisu Allahu poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam od Ibn Mas'uda radijallahu ta'ala anhu jasno se vidi između ostalog i da su hamailije širk Allahu subhanahu wa ta'ala. Zato, draga braćo i sestre, čovjek mora ostaviti sve ono što može upropastiti njegov tevhid, njegovo vjerovanje, njegov iman u Allaha dželle šanu. Zato, draga braćo i sestre, kada je u pitanju hamailija, čovjek mora da zna da je to stav cjelokupne islamske uleme, da nije dozvoljeno vješati na sebe. I nisu se islamski učenjaci po ovom pitanju razišli, osim po pitanju hamailije, koja je od čistog Kur'ana, odnosno koja u sebi sadrži ajete iz Kur'ana. Ovo razilaženje je bilo u vremenu ashaba radijallahu ta'ala anhu, gdje je Abdullah ibn Amr ibn As radijallahu ta'ala anhu i Aisha radijallahu ta'ala anha vidjela da je dozvoljeno da čovjek nosi hamailiju koja u sebi sadrži samo Kur'an ili Allahova imena. Međutim, većina ashaba, među njima je bio Isam ibn Mas'ud, ibn Abbas, tarđumanul Kur'an radijallahu ta'ala anhuma i mnogo drugi, među njima i Huzaife, i Ukba ibn Amir i većina tabiina, su smatrali da nije dozvoljeno nositi hamailiju pa makar bila i sam Kur'an. Zato što je to uzimanje Kur'ana i traženje od njega beričeta na način koji nije propisan od strane Allaha subhanahu wa ta'ala, niti od Allahu poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam. Čak i oni, onaj dio ashaba koji su dozvolili, postavili su uslove koji mora u sebi sadržati ta hamailija, a to je da bude samo u njoj ajet iz Kur'ana ili vjerodostojna dova od Allahu poslanika sallallahu alaihi wa sallam. Zatim da bude jasno napisana, također nije dozvoljeno da bude čovjekovo srce svezano za nju, nego za Allaha dželle šanu. Međutim, draga braćo, nema sumnje da je ispravno mišljenje, mišljenje većine ashaba, pa makar se radili o samom Kur'anu. Pogotovo što danas, ako vidimo, nećemo reći 90%, nego možemo komotno reći 99% ovdje na našim prostorima jesu hamailije koje u sebi sadrže širk Allahu subhanahu wa ta'ala. Ovo vam govorimo iz iskustva, iz toga što smo otvarali hamailije i vidjeli smo da nas Allah subhanahu wa ta'ala sačuva od toga, gdje se na njima nalaze zmije, nacrtane oči i mnogo što šta drugog, gdje su napisane nerazumljivim arapskim pismom, da nas Allah subhanahu wa ta'ala sačuva od toga. Zato nema sumnje da nije dozvoljeno, pa makar se radili o samom Kur'anu, nositi kao hamailiju uzase. Jer uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala je spustio Kur'an da se sudi po njemu, wa nihkum bainahum bima anzala Allah, i sudi među njima po onome što Allah subhanahu wa ta'ala spustio. Kur'an je spušten da se sudi po njemu i da se vlada i da se Allahov zakon ovdje sprovodi i da se traži beričit učenjem u njemu, iščitavajući i studiranjem Allahovi ajeta i razmišljanjem o Allahovim propisima, a ni u kom slučaju da nam on postane hamailija, da nam on postane levha samo na zidu u našim kućama. Ovo Allah subhanahu wa ta'ala hoće od svoje knjige koje je spustio svome poslaniku Muhammedu sallallahu alaihi wa sallam. Pogotovo, kažem, ako se uzme u vid da se u njima nalazi ovakve stvari koje su pomiješane sa širkom, u što nema sumnje, kao kad se ima na umu stvar da ta hamailija unosi se u WC
A ono što kažu neki koji nemaju znanja da je omotana ta hamailija u kožicu i ne smeta, draga braćo, niko nije rekao to od islamskih učenjaka za ovih 1400 godina. Zato odgovorno tvrdimo, draga braćo i sestre, da se čovjek ne zavarava ovakvim stvarima i da bilo kakva hamailija biva širkom Allahu subhanahu wa ta'ala. Zatim, draga braćo i sestre, ako se pogleda ta hamailija koja se često puta stavlja i na samo dijete, pa i ako bi pretpostavili da je Kur'an, zamislite to dijete koliko se puta na dan umokri ili da može batiti na nečisto mjesto, što nema sumnje da je ponižavanje Allahovi ajeta i da može biti kufr Allahu i nas Allah subhanahu wa ta'ala sačuva toga. Zato još ako vidimo stanje samih ljudi koji se bave takvim stvarima, vidjet ćete, draga braćo i sestre, da su to ljudi daleko od vjerovanja na kojem je bio Allahu poslanik sallallahu alaihi wa sallam u većini slučajeva. Čitao sam ispovijest određenih sihirbaza, vraćara i gatara koji su se pokajali Allahu subhanahu wa ta'ala nakon što su bili u nevjerovanju, jer nisu se mogli baviti tim stvarima osim nakon što su potpuno zanijekali Allaha dželle šanu. Pogledajte kako se šeitan igrao sa njima i sa ljudima koji su njima dolazili. Morali su klanjati, kako kažu jedan od njih, morali su klanjati u prvom safu svaki namaz u džematu, i onda kada bi došli tako u uslovi da nisu smjeli klanjati pod abdestom i kada bi ušli u namaz, onda bi ih šeitan tjerao da što god mogu više opsuju da nas Allah subhanahu wa ta'ala sačuva toga, da bi na takav način ljudima iskazali kako su oni dobri i kako dolazi u džemat na namaz i u prvom safu klanjaju, međutim u svom srcu oni su nosili kufr Allahu jalla še'nu, jer nisu mogli zaslužiti pomoć od šeitana, od iblisa i od džina, osim nakon što su postali nevjernici. A kako, dragi brate i sestro, kako povjerovati da nisu sarađivali sa džinima i šeitanima, kada nerijetko se dešava, kada dođu ljudi vraćarima i gatarima, kada dođu sihirbazima, obavijeste ih šta su rekli prije nego što su krenuli od svojih kuća. To je zato što su im šeitani, njihovi doušnici, prenijeli njihove riječi. I ovakve usluge nisu mogli dobiti od džina niti šeitana osim nakon što bi potpuno zanijekali Allahove propise, nakon što bi ponizili Kur'an na najsvirepiji način kakvim čovjek ne može zamisliti. Čovjek vjernik koji u svome srcu nosi vjerovanje u Allaha subhanahu wa ta'ala. Zato, dragi brate i sestro, nemoj nasjedati na one koji će ti odvesti iz ove Allahove subhanahu wa ta'ala vjeri, jer znaš riječi Allahu poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam, ko bude samo došao vraćaru ili gataru da mu se namaz ne prima 40 dana, a ako mu budeš povjerovao ono što je rekao, treba da znaš da onaj koji to uradi potpuno zanijeći Allaha subhanahu wa ta'ala. Zato okreni se prema Allahu gospodaru nebesa i zemlje, koji hoće od tebe da digneš svoje ruke prema njemu, da padneš svojim licem na njegovu zemlju i da je orosiš suzama svojima, i vidjet ćeš, naći ćeš svoju dovu uslišanu, bez da platiš nekome ko će te zbog tvojih para odvesti potpuno iz Allahove subhanahu wa ta'ala vjeri, odvesti od Allaha. وَإِنْ تُطِعْ أَكْثَرَ مَنْ فِي الْأَرْضِ يُضِلُّوكَ عَنْ سَبِيلِ اللَّهِ, jer ako se budeš pokoravao većini ljudi, odvešite od Allahove subhanahu wa ta'ala vjeri, odvešite od Allahovog puta. Zato okreni svoje lice ispravnoj vjeri, vjeri Allaha subhanahu wa ta'ala. I kaže Allahu poslanik Muhammed sallallahu alaihi wa sallam, u danu petka postoji jedan trenutak u kojem neće njegov rob zamoliti Allaha ili stati na namaz i potrefiti taj trenutak, a da mu Allah subhanahu wa ta'ala ne primi njegovu dobu. O ti koji imaš tugu, o ti koji imaš problem ili belaj, o ti koji si bolestan ili imaš dug, traži ovaj trenutak i digni ruke Allahu gospodaru nebesa i zemlje. I naša zahvala pripada Allahu subhanahu wa ta'ala. Ako smo pogodili, to je uspjeh od Allaha subhanahu wa ta'ala, a ako smo pogriješili, to je od nas i od šeitana. Molim Allaha subhanahu wa ta'ala da oprosti nama i vama,
وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Ovako, kad sam shvatio ja nošenje zapca onoga kuranskih, dakle, ajeta, da li se one mogu smatrati hamajlijama, jel? Da li je to u stvari hamajlija ili je to rukija, dakle, koja je zapisana pa se nosi? Dakle, da malo to nešto razgraničimo, činim se da je to pročito sam, kaže u Musnedu, dakle, kao i Esuninu, zabilježeno je da je kao Ebi Huzame jednom upitao Božijeg poslanika sallallahu alejhi ve sellem, o Allahu poslaniće, vidiš sve ove hamajlije u zagradi ovdje u ovom dijelu rukije, koje nosimo sa sobom, molitve što učimo, lijekove što uzimamo i druge postupke za zaštitu što koristimo za oporavljanje od bolesti, da li jedan od njih sprečava Božji odred? Božji poslanik sallallahu alejhi ve sellem odgovorio, oni su dio Božije odredbe. Dakle, ako je neko stari pa može sebi ući struku i nešto onako, to je drugo. Ali je tu, dakle, neko ko ne može, recimo, to činim se nije spomenuto nikako, ili neko ko, recimo, primjera, ne znam, ući Kur'an i šta ću sad? Dakle, pa neko da mi zapiše da to nosim, recimo, ajete šifa ili nešto slično, jer sam pročitao još jedne prilike baš o ajetima šifa, imam kušeri, Allah smilovo, jedne prilike, dakle, dijete mu se razbolilo, pa je, dakle, nasikirao se, jel? Pa je sanio Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, koji mu je rekao, kaže, usnu, zar si zaboravio ajete šifa? On kaže, nisam, ja Rasulullah. Kaže, pa zapiši na čist papir, namirisan, dakle, mu rečefom, dadni vode djetetu s tog papira, dakle, preko to da umoći u vodu i tako u tom smislu. Kaže, Allahovom dozvolom, kaj ono će biti izliječeno. I zaista je tako bilo. Dakle, ova dva slučaja me zanimaju, da li to ulazi u hamajliju ili je to dozvoljeno. E, da vas Allah nagradi, svakim dobro. Što se tiče našeg brata, da ga Allah nagradi, što se tiče slučaja imam Kušeira i sna i tako dalje. Kaže imam Nevovi, poznati učenjak koji je napisao inače najpoznatiji komentar Sahiha Muslima u šerhu, znači komentaru, da je iđma ummeta islamskih učenjaka da san ne može se utvrditi kao argument u šerijatu. Što znači da takve stvari ne mogu biti nikakvom slučaju dokaz da je neko vidio Allahu poslanika sallallahu alaihi wasallam pa da mu kaže Allahu poslaniku sa neku stvar i tako dalje. Može to biti, kažu neki od islamskih učenjaka, među njima imam Sujuti, da se ta stvar odnosi lično na njega, pod uslovom da nije u suprotnosti, znači, sa šerijatom. Tako što se tiče toga, taj argument se ne može inače uzeti kod islamskih učenjaka u šerijatu i to je iđma. Kao što smo spomenuli, riječ je od imama Nevevija u komentaru Muslimovog Sahiha. A što se tiče ovog haditha koga se spomenuli, inače njega je spomenuo i pisac knjige o Teuhidu, kao što ste vjerovatno i pročitali, radi se ovdje o ruki. Rukija ne znači nošenje. Jedno je u arapskom jeziku rukija, a drugo je etemime ili etemaim, nožina. Što znači da rukija se ne nosi. Rukija je učenje ili udučavanje, a hamajlija je nešto drugo. A ovdje što ste vi spomenuli, iz konteksta samog haditha, ovog upita ashaba Allahu poslanika sallallahu alaihi wa sallam, samom poslaniku sallallahu alaihi wa sallam, ni u kom slučaju ne odnosi se, jasno se vidi iz konteksta, da se nosi to udučavanje. A mi smo spomenuli jasno ovo razilaženje među ashabima po pitanju nošenja Kur'ana kao hamajlije. Međutim, rekli smo, dragi brate, da s obzirom da danas u većini slučajeva ljudi koji pišu hamajlije umiješaju stvari koje su širk, ubace određene druge stvari, kao što se to može jasno vidjeti iz mnogih hamajlije, gdje sam skoro prije par dana otvorio jednu i našao sam zmiju nacrtanu zajedno sa kur'anskim ajetima. Našao sam sablju, našao sam oči i mnoge druge slike su, draga braćo, ovo iđma ummeta da nije dozvoljeno. Zato čovjek treba da vodi računa o svojoj vjeri i da nijukom slučaju ne prilazi niti približava širku na ovakav jedan način. Zato, znači, zastupamo mišljenje ashaba većine da hamajlija, pa makar bila i sam Kur'an, u osnovi nije dozvoljena. Pogotovo što ta hamajlija se unosi u WC, u većini slučajeva, što je to opće poznata stvar kod ljudi. I naša zahvala pripada Allahu subhanahu wa ta'ala. Ako smo pogodili, to je uspjeh od Allaha subhanahu wa ta'ala. A ako smo pogriješili, to je od nas i od šeitana. Molim Allaha subhanahu wa ta'ala da oprosti nama i vama. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. وعبرنا مضايق الحزن حتى ودرتنا بطبع
انتهى الأحزان وتلاشت على الطريق زيوف وتلاشت على الطريق زيوف وتداعت بكبرها الأوتان في يدينا يضيء هذا الزمان نحن فيه السطور والعنوان في يدينا يضيء هذا الزمان نحن فيه السطور والعنوان إن خطونا فلمكارم نصفه أو نطقنا فللقلوب البيان أو نطقنا فللقلوب البيان فليقولوا بالبيان.